Javno preduzeće Gradska toplana uslugu daljinskog grejanja korisnicima pruža u skladu sa dnevnim temperaturama. Prema rečima direktora ovog javnog preduzeća Bratislava Ćirića, sistem funkcioniše bez problema i režim grejanja je u skladu sa dnevnim temperaturama koje su ovih dana i iznad 20 stepeni. Vidimo svi da su temperature malo porasle, mi bukvalno na dnevnom nivou, odnosno i sad i sad, sa stručnim službama toplane donosimo odluku o režimu grejanja. Danas očekuje veoma topao dan, verovatno ćemo praviti određeni prekid kako bi naši korisnicima bili manji računi, ako bude potrebe i u svakom slučaju ako bude nekog značajnijeg pada temperature, mi smo spremni da pokrenemo sistem daljinskog grejanja. Dodaje da je sredinom grejne sezone energana počela sa korišćenjem komprimovanog gasa kao ekološki prihvatljivog energenta, što je uticalo i da ukupan iznos računa bude manji. Od početka grejne sezone ukupan iznos svih računa je znatno manji nego prošle grejne sezone. Imali smo taj pik u januaru mesecu gdje su računi bili zaista veći nego prošle godine, iako je temperatura bila na nivou prošle godine, ali sve to ima svoj razlog. U toku januara i zbog praznika duže je grejano i na kraju krajeva imamo i dva dana duže u periodu čitanja, tako da su januarski računi svakako veći. Februarski, evo već svi smo videli, su dosta manji. Ja očekujem da u martu budu i najmanji računi. Sve u svemu ja očekujem da će računi za ovu grejnu sezonu biti u proseku manji nego prošle. Naplata se odvija po planu i uglavnom korisnici uredno izmiruju račune, kaže Ćirić, i dodaje da ukoliko imaju dugovanja, postoji mogućnost reprograma duga i otplate na rate. Naši korisnici stvarno, obzirom na situaciju u kojoj svi nalazimo, stvarno mogu da budem zadovoljan kako izmiruju obaveze prema gradskoj toplani. Ono što stoji na snazi, mi smo već i ranije godine govorili o tome, to su reprogrami, to je neka, da kažem, prva pomoć za naše korisnike, da je to premoste te račune u toku grejne sezone koji su znatno veći nego u letnjim mesecima. Ostaju ti reprogrami na 3, 6, 9 i 12 meseci u zavisnosti od iznosa koji naši korisnici duguju prema toplani. Nastavit ćemo sa tim reprogramom, ja pozivam sve koji imaju problem da dođu i naći ćemo sigurno neki način da izmire svoje dugovanje. Grejna sezona zvanično traje do 15. aprila. Trenutno je na sistem daljinskog grejanja priključeno oko 3000 korisnika, odnosno greje se više od 200.000 kvadratnih metara.